U zgradi opštine Inđija svečano je potpisan memorandum o bratimljenju između opštine Inđija i grada Prijedora iz Republike Srpske. Tokom sastanka koji je prethodio potpisivanju memoranduma, predsednik GAK i gradonačelnik Pavlović razgovarali su o početku velike saradnje koja će trajati, a ono što je povod potpisivanja memoranduma o bratimljenju je da sportisti, privrednici, građani, kulturni radnici i deca razmenjuju svoje iskustva na obostranu dobit. Ovaj memorandum nije i neće biti samo mrtvo slovo na papiru. Ovaj memorandum početak jedne velike saradnje između grada Prijedora i opštine Inđija koji će ostati, kao što je predsednik rekao, godinama i nadamo se i vjekovima posle nas. Ono što je najbitnije i zbog čega potpisujemo ovaj memorandum je da naši privrednici, naši građani, naši sportisti, naši kulturni radnici i djeca imaju saradnju, razmjenjuju iskustva, razmjenjuju svoje privredne aktivnosti na dobrobit i opštine Inđija i grada Prijedora. Ono što spaja Inđiju i Prijedor jeste narod i privreda ova dva grada, istakao je predsednik GAK i iskazao zadovoljstvo potpisivanjem memoranduma o bratimljenju koji je temelj buduće uspešne saradnje. Suština upravo ovog bratimljenja negde jeste bila u privredi da poboljšamo životni standard kako Prijedora, tako i Inđije, ali sa druge strane, naravno da ćemo ovu našu bratsku saradnju produbiti i na sport, i na kulturu, i na umetnost, i na obrazovanje, na sve ono što može da krasi jedan bratski odnos, a mi ovaj bratski odnos zaista doživljamo na najozbiljniji način i u najpozitivnijem mogućem smislu. Pre potpisivanja memoranduma, predsednik GAK upoznao je goste sa radom opštinske uprave opštine Inđija i funkcionisanjem šalter sale, a nakon potpisivanja ugovora gradonačelniku Prijedora uručen je i specijalni poklon Zlatovez sa grbom opštine Inđija.